tiče, da uzmemo za ovu godinu. Desetočlana ekipa maturanata Srednje tehničke škole Nikola Tesla Ješida nedavno je učestvovala na najprestižnijem takmičenju međunarodnog karaktera EU-robot i tom prilikom pokazala svoje izuzetno znanje iz oblasti robotike. Bili su jedina grupa srednjoškolaca iz cele Srbije koja se takmičila u kategoriji seniora među studentima. Učešće među iskusnijima bio je izazov, a osvojenim četvrtim mestom potvrdili da su u svojoj školi stekli odlično znanje iz oblasti elektrotehnike, elektronike, programiranja i 3D modeliranja. Moja uloga je bila ta da se pobrinem da ovaj ovdje robot odradi sve što je potrebno i da svaki put kad treba da se igra meč izađem i namestim ga na mesto pre početka samog meča. Obzirom da ste imali vremensko ograničenje, koliko je to bilo komplikovano i onako napeto? Pa sad kad su se malo slegli utisci, sad možemo reći da to nije toliko strašno, međutim bilo je par neprospavanih noći, ali sve je to bilo na kraju sve u redu. A sa jedne strane bilo je dosta komplikovano, ali s druge strane, s obzirom da me to interesovalo, onako bilo mi je okej. Ono, bilo je dosta nekih zahtjevnih zadataka, ali smo svi uspjeli da se prilagodimo tim zadacima. Moja uloga je konkretno bila da na onom manjem robotu sa još jednim kolegom napravimo program kako bi on uspio da obavi sve zadatke koje su bili planirani da obavi. Postigli ste zavidan uspeh, da li si ti zadovoljan ili je možda moglo biti malo bolje? S obzirom na to da smo srednja škola, da smo se takmičili sa fakultetima, ja sam prezadovoljan, moglo je bolje, to je bilo baš onako sitnica da za malo pobedimo, ali mislim da sljedeće godine ako krenemo na fakultet, što se nadam da hoćemo, da ćemo moći da se takmičimo možda i protiv naše škole, tačnije protiv drugih ekipa i da ćemo biti još bolji. Pripreme za takmičenje počele su još u novembru. Neophodne uslove omogućila je škola, a podrška je stigla i sa Fakulteta tehničkih nauka. Mentor grupe bio je Nebojša Čikarić, profesor grupe elektropredmeta. U toj konkurenciji roboti moraju da budu autonomni, to jest za 100 sekundi koliko traje meč moraju da urade što je više zadataka i da sakupe što je više bodova, ali bez nekog spoljnjeg upravljanja. Znači nema daljinskog, nego su isprogramirani roboti i rešavaju sami zadatke. Prvi put smo učestvovali prošle godine i bili smo četvrti. Ove godine smo uspjeli da ponovimo taj uspjeh, znači nije bilo slučajno ono od prošle godine. Meni je bilo zadovoljstvo raditi sa ovim učenicima, stvarno su uložili dobar deo svog i slobodnog vremena, a i vremena ovdje u školi, bili su veoma uporni, svako je timski odradio ono što je trebalo, znači svoj deo posla i eto, rezultat je takav kakav je. U principu, rezultat je u drugom planu ovdje, bitno je neko znanje, iskustvo koje oni steknu u stvari u izradi robota, u toku izrade robota, a rezultat ako dođe. Šiđani se nažalost nisu plasirali među prve tri ekipe koje će krajem maja učestvovati na završnom nadmetanju u Francuskoj. Ipak, učešće na ovom takmičenju kao i razmjena iskustava sa najboljim studentima robotike odlična je osnova za njihov viši nivo obrazovanja i dalje usavršavanje.